Na današnjoj press konferenciji trener Boris Gavran se osvrnuo na sljedeću utakmicu Premier lige Bosne i Hercegovine, gdje je Rudar Prijedor domaćin na tuđem terenu, što predstavlja jednu veliku težinu na same igrače, jer se utakmica igra u Gradiškoj zbog suspendovanja stadiona u Prijedoru. Povrede su se poslije srijede i kupa požalili Čumom i Arežina, tako da vidjet ćemo ko će od njih dvojce, da li će oni moći nastupiti protiv Travnika. Ali bez obzira kogod bude igrao, morat će da dane svoj maksimum da pokušamo da domestimo te momke koji nisu trenutno u mogućnosti da igraju i da pokušamo da domestimo ovaj domaći teren na kojem ne igra. Tako da, ekipa Travnika sigurno je u ova tri kola, četiri kola pokazala svoj kvalitet samim tim što je ekipa koja pobijedi jedno Sarajevo, jednog Čelka, mora da se respektuje. Nemanja Pekija nakon prve finalne utakmice u Kupu Republike Srpske podsjetio da njegov gol na toj utakmici pokazuje da se forma popravlja i da se nada da će dati sve od sebe da pobjede Travnik u Gradiškoj. Vjerovatno da nas očekuje jedna teška utakmica protiv Travnika, koji je uglavnom uvijek nezgodna ekipa. Vidjela se sad pobjedom protiv Sarajeva i Čelika, doveli su par ozbiljnih pojačanja i oni se sigurno bore da ostanu u Premier League kao i mi. Nama jedino taj problem predstavlja neigranje na našem terenu, ali mi se nadam da ćemo uspjeti da to prebrodimo i da ostvarimo nova tri boda. Utakmica petog kola Premier lige Bosne i Hercegovine između domaćina Rudar Prijedora i veoma dobre gostujuće ekipe Travnika igra se u nedjelju 23. augusta od 17 časova na stadionu fudbalskog kluba Kozara u Gradiškoj. Očekuje se i dolazak navijača iz Prijedora, ali i iz Travnika.